stranu, da. Zec. Odlično se ubacuje Stevanović, još jednom Stevanović u sredinu, velika je prilika, šta će biti gol? 1:0 vodi Željezničar. 36. minut. Golem dio posla odradili su Zec i Stevanović tom kombinacijom na desnoj strani. Naravno, erupcija oduševljenja popularnih manijaka. Ovo je ključni detalj, fantastična lopta Zeca za Stevanovića, ovaj je ubacio u sredinu. Veselinović je šutirao, ali mislim da se od Krpića odbila ta lopta. To je sada manje bitno. U svakom slučaju, Željezničar vodi sa 1:0. Uigrava se Laštro u opasnoj zoni, pa onda ne baš spretna reakcija ni Pezera. Da vidimo sada Veselinovića. Je li tu bilo kontakta? I jedan esterac za Željezničar, 39. minut. Evo. Galić je tu bio. Kontakta bi se postojalo. Grpić, 2:0. Evo još jednom, pogodio je stranu tamo Soldo, ali presnažan je to bio udarac sa dosta preciznosti za ovih 2:0.